Veče Bago u priči i anegdotama bila je prilika da se čuje dio zanimljivih priča, zapisa i evociraju sjećanja na profesora doktora Blagoja Cerovića, poznatog i priznatog ne samo u Nikšiću i Crnoj Gori, već i šire. Kao doktor matematike, univerzitetski profesor, dekan fakulteta, predsjednik opštine Nikšić, Blagoje Cerović je ostavio neizbrisiv trag, pa sjećanje na njega moramo čuvati i njegovati. Ono po čemu je bio poseban jeste vedar duh i umijeće da na sebi svojstven način, humorom i šalama na svoj tuđ račun riješi sve probleme, pa čak i donese važne odluke. Blagoje i najozbiljnije političke i državne poslove rešava sa lakoćom i kroz šalu. To nije moglo da bude smješteno u navedenim govorima, pa sam ja sa nekoliko Bagovih prijatelja i mojih sa Zoranom Blagojevim dogovorili da organizujemo ovo veče i da se još jednom sjetimo našeg velikog druga i prijatelja, humaniste, intelektualca i nadasve čovjeka Blagoja Cerovića. Profesor Cerović dao je ogroman doprinos u obrazovanju brojnih generacija kao dekan visokoobrazovnih institucija, a kao predsjednik opštine Nikšić prosperitetu grada i države. Gradio je mostove povjerenja i prijateljstva sa prestižnim međunarodnim univerzitetima, koji su rezultirali plodnom, naučnom i pedagoškom saradnjom, važnim projektima, razmjenom nastavnog kadra i studenata. Njegov stručni, ali i društveno-politički rad zavrijeđuje veliko poštovanje. Kad se izgovori ime profesora doktora Blagoja Cerovića, skoro da je suvišno isticati naučne titule, univerzitetske i društvene funkcije. Govoriti o Blagoju Ceroviću ustaljenim, instrumentalizovanim, formalizovanim, funkcionerskim, birokratskim jezikom bila bi velika grehota. Duh i duša Blagojeva, kako mu i ime kaže, a ne titule i funkcije, su najvjernije i najčistije ogledalo njegove ličnosti. U tom ogledalu i ispred tog ogledala prije svega je čovjek. Dio anegdota, zanimljivih sjećanja koja su zabilježili saradnici i prijatelji profesora doktora Blagoja Cerovića, govorili su docent doktor Jasmina Nikčević i dramski umjetnik Miro Nikolić. Veče su upotpunili zvucima gitare Katarina Dadić iz muzičke škole Dara Čokorilo, a pjesmom Jovana Stanjević i Milena Vujedinović, učenice gimnazije Stojan Cerović. Medijator večeri bila je Majda Aleksić.